Zahvaljujem vam na toplom pozdravu. Moram reći da me neizmjerno raduje što vas čujem. Nisam toliko iznenađen, budući da mi je poznato da u Daruvaru živi češka manjina, ali nikad nisam imao priliku s njom kontaktirati. To mi je jako drago i sve vas pozdravljam. Vaš let u svemir traje od 2. do 10. ožujka 1978. godine. O kakvoj se misiji radilo i kakvu ste ulogu imali u posadi svemirskog broda? Što je bila vaša zadaća? Vrlo kratko, bio je to let svemirskog broda Sojuz 28 pod zapovjedništvom sovjetskog astronauta Alekseja Gubareva. Ja sam u toj posadi koja je bila dvočlana imao dužnost takozvanog astronauta istraživača, a praktički bila je to uloga takozvanog palubnog inženjera prema prethodnim sovjetskim iskustvima. To znači da su oba dva člana posade već prema svojim specifičnim obvezama sudjelovala u čitavom nizu operacije povezanim s, recimo tako, uređenjem i upravljanjem svemirskog broda. Cilj misije bio je spajanje s orbitalnom stanicom Saljut 6. Bio je to objekt koji se nam tada činio veoma velik, volumena od otprilike 100 kubičnih metara. Danas se međunarodne stanice sastoje od 8 ili 10 takvih objekata, ne to baš točno, ali tada je to bio stvarno veliki objekt. Na orbitalnoj stanici s kojom smo se spojili, približno 24 sata nakon starta, radili smo narednih 7 dana. Naš zadatak je bio obaviti nekoliko znanstvenih, odnosno znanstveno-tehničkih i liječničkih pokusa. Vjerojatno nema smisla sve ih opisivati. Uglavnom, bio je to, dakako, nevjerojatan događaj. Prije svega je bio uzbudljiv sam let, ali i približavanje stanici, onda odvajanje od stanice i pristajanje. Smisao čitavog pothvata bio je znanstveno-tehnički i eksperimentalni, a istovremeno je potrebno znati da je to bio let prve međunarodne posade, gdje su predstavnici dviju različitih zemalja lansirani zajedno u svemir, ispunili program i zajedno se vratili nazad. Nadovezao bih se primjedbom da ste se ovom misijom zapravo upisali u povijest svemirskih letova, jer ste bili prvi astronaut koji nije bio iz Sovjetskog saveza ili Sjedinjenih Američkih Država. To ovoj misiji daje dodatni značaj. Jesam li u pravu? Sami ste ujedno odgovorili, naravno da je to bilo tako. Tome bih mogao dodati samo da je to za mene bila izuzetna čast. Osjećao sam naravno veliku odgovornost. Tijekom leta u orbiti proživljavao sam također trenutke ogromne radosti, jer smo na svojim radioprijemnicima, koji su bili podešeni na običnu frekvenciju na kojoj se može slušati radio, čuli smo po čitavom planetu kako smo ga obljetali, kako u raznim dijelovima sklanjaju naša imena, a ime Čehoslovačke se po prvi put pronijelo svemirom. Naravno, bio sam jako mlad i smatrao sam da sam imao strašno veliku ljudsku sreću što sam imao mogućnost sudjelovati u takvom programu koji je ostvaren prije dugačkih 36 godina. Još jedna zanimljiva stvar. Kad ste spomenuli da sam bio prvi nesovjetski i neamerički astronaut, zanimljivo je naime da je stjecajem okolnosti prije mene u svemir letio jednak broj sovjetskih i američkih astronauta, po 43 iz svake zemlje, tako da sam ja bio 87. astronaut u svemiru. Kako ste se pripremali za let u svemir? Koliko je trajala priprema i gdje ste je obavili? Priprema se odvijala u zvjezdanom gradiću Zvjezdnom Gorodoku, nedaleko Moskve, u kojem se sve do danas nalazi sjedište Centra za pripremu astronauta. U međuvremenu je tim centrom prošlo mnogo astronauta iz raznih zemalja i cijeli sistem pripreme se jako promijenio. Dignut je na daleko višu razinu. Usput rečeno, tada nije bilo računala i svih tih mogućnosti komunikacije kakve postoje danas. Ukupno je neposredna obuka trajala 15 mjeseci, od početka prosinca 1976. godine pa do samog leta početkom ožujka 1978. godine. Ali kao i drugi kolege koji su prošli istu obuku, imao sam za sobom još raznu drugu obuku koja se također treba tu uračunati. Prije nego sam došao u centar za obuku, 4 godine sam studirao na Vojno-letačkoj akademiji, također u Sovjetskom savezu, tako da sam bio odlično pripremljen u ruskom jeziku, ali bio sam pripremljen teoretski, jer sam studirao matematiku, fiziku, astronomiju i cijeli niz drugih disciplina koje su bile nužne za tu neposrednu pripremu u zvjezdanom gradiću. Pošto sam bio pilot, bio sam u jako dobroj kondiciji i naravno da sam odgovarao i po zdravstvenim uvjetima. Ali neposredna priprema trajala je tih 15 mjeseci i tu sam prošao mnoge specijalne pripreme, od fizičkih do psihičkih, od kojih je svaka imala svoj značaj, poput recimo raznih centrifuga i vježbi koncentracije.
ili teoretskih studija tehnike na koje smo trebali letjeti, a proučavali smo naravno i detalje o tome kako je riješeno upravljanje svemirskim brodom i trenirali kako to izvesti. Tome je bilo posvećeno najviše vremena, jer smo morali savršeno naučiti postupke u slučaju da nam neka operacija ne uspije. No imali smo sreće da nismo imali nekih ozbiljnih teškoća. To je manje više to što je bilo najvažnije u toj obuci, na kojoj smo se, na primjer, učili i fotografirati ili kako preživjeti ako bi na povratku pali u neki nepristupačan kraj ili ako bismo pristali na morsku površinu itd. Dopustite da vam postavim još jedno pitanje. Što biste poručili našim slušateljima, ljubiteljima astronomije, učenicima i studentima? Što bih mladim ljudima ja poželio? Naravno, da im se ispune sve želje, svaka žudnja koju imaju, a to je moguće ako čovjek ima jaku volju i želju da ostvari neki cilj. Ako se to i ne dogodi baš ono što je zaželio, ništa u životu nisu izgubili. Nije u životu najvažnije postati astronaut ili letač ili hokejaš, ili što vam već pada na pamet, nego je važno da čovjek obavlja svoj posao, izvršava svoje poslanje sa stavom da radi nešto dobro. Gospodin Boroš, tajnik Astronomskog društva Kumova Slama, vas moli da opišete taj osjećaj kad iz svemira promatrate zemljinu kuglu i znate da se tamo morate vratiti. Kakav je to osjećaj? Je li to samo divljenje ili ima i straha? To je jedno od najfantastičnijih pitanja koja dobivam. Jako teško je to kratko opisati. Tome sam se strašno radovao i mogu svima potvrditi da je Zemlja uistinu okrugla, no siguran sam da danas u to više nitko ne sumnja. Ali iz te visine od 350 ili nepunih 400 km iznad planeta, vi ne vidite Zemlju kao što vidite odavde, na primjer, Mjesec ili Sunce. Vidite površinski dio uz napomenu da je kut promatranja 350 stupnjeva. Dobro vidite to što vam je blizu i što brzo odlazi prema obzoru. No jedan od najjačih dojmova nije uvjetovan tim pogledom, nego vremenom za koji obletite planet, a to je sat i pol. Jedan od najupečatljivijih dojmova s tog svemirskog leta bio je da taj planet ima konačne razmjere, da nije beskonačan, da je zapravo mali, koliko god nam se ovako činio velikim. Na toj kugli se ne vide druge granice osim onih prirodnih. Jedine crte koje se vide su one koje tvore mora, obale, planine, rijeke i jezera. Granice među zemljama i sve druge granice koje poznajemo, kako unutrašnje, tako i one među sobom, sve vodoravne i horizontalne, napravili su ljudi. To je bio najjači dojam da je taj planet ograničen. Takže to bil najsilnější dojem, že ta planeta je opravdu prostě zranitelná.